sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski naredio je glavnokomandujućem oružanih snaga Ukrajine Valeriju Zalužnom da do dana nezavisnosti krene u kontraofanzivu. Podsjetimo, ovaj praznik u Ukrajini se obeležava 24. augusta. Oružane snage Ukrajine moraju da počnu operaciju u avgustu i pokažu sposobnost da vode ofanzivnu vojnu kampanju, prenosi Ruska Pravda. Također se navodi da je, pored simboličnog značenja, ova ofanziva neophodna da pokaže zapadnim rukovodiocima da novac i oružje nisu poslati uzalud, kao i da pokaže da su oružane snage Ukrajine i sada sposobne za izvođenje ofanzivnih operacija.